Akcija pojačane kontrole saobraćaja, koja je počela 16. septembra, odnosi se na sve učesnike u saobraćaju, kako na vozače, tako i pešake. Posebna pažnja ovoga puta usmerena je na otkrivanje prekršaja nepropisnog korišćenja mobilnog telefona i nekorišćenja sigurnosnog pojasa, ali i otkrivanje prekršaja pešaka koji upotrebljavaju mobilni telefon i slušalice prilikom prelaska kolovoza. Prva četiri dana sprovođenja aktivnosti, odnosno realizacije navedene akcije, policijski službenici saobraćajne policije na području policijske uprave u Vranju izvršili su kontrolu 665 vozila. Tom prilikom otkriveno je i sankcionisano 139 prekršaja, od čega je 129 prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa, znači kako od strane vozača, tako i od strane svih putnika u vozilu, a 10 prekršaja nepropisne upotrebe mobilnog telefona u toku vožnje. Za nepropisno korišćenje mobilnih telefona i nekorišćenje sigurnosnog pojasa kazne iznose po 10.000 dinara, dok je za prekršaj nepropisno korišćenje audio, odnosno video uređaja, kazna 3.000 dinara. Ukoliko lice prihvati odgovornost za prekršaj i izvrši uplatu u roku od 8 dana, plaća polovinu ovog iznosa. Iako su novčane kazne u najvećem broju slučajeva najbolja opomena, fokus vozača i pešaka ne bi trebalo da bude na njima, već i na njihovoj i bezbednosti svih ostalih učesnika u saobraćaju. Osnovni cilj realizacije i sprovođenja ovakvih vidova aktivnosti jeste podizanje stanja bezbednosti na jedan viši nivo, odnosno smanjenje ukupnog broja saobraćajnih nezgoda, pre svega saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima, a samim tim i smanjenje najtežih posljedica, odnosno smanjenje broja poginulih lica u saobraćajnim nezgodama. Na osnovu relevantnih pokazatelja stanja bezbednosti saobraćaja, stanje bezbednosti saobraćaja na području koje je nadležnosti policijske uprave u Vranju je u prvih 9 mjeseci, odnosno do današnjeg dana 9. mjeseca tekuće godine, ocenjuje se kao povoljno, s tim što naravno uvijek ima prostora da to stanje bude podignuto na jedan viši nivo, što je osnovni cilj i zadatak rada i aktivnosti pripadnika saobraćajne policije. Janković upućuje apel svim učesnicima u saobraćaju da poštuju saobraćajna pravila.